Isplata državne pomoći od po 5.000 dinara mladima između 16 i 29 godina koja je počela u petak nastavljena je danas, a prema ranijim navodima iz Ministarstva financija planirano je da u prva 2-3 dana ove sedmice bude završena isplata svima koji su se prijavili i imaju pravo na ovu pomoć za koju je obezbeđeno oko 6 milijardi dinara. Za pomoć je prijavilo 963 i 807 mladih, a uz korisnike socijalne pomoći kao i one na izvršenju krivičnih sankcija koji nisu morali da se prijavljuju, ukupan broj je 1.446.000.